Grad Kragujevac je prvi od pet gradova u Srbiji koji će biti domaćin takmičenja Olimpijsko druženje, najavljeno je danas u gradskoj upravi. U petak u podne na platou ispred Skupštine grada takmičiće se učenici osnovnih škola od 4. do 6. razreda. Svrstani u 10 školskih ekipa odmeravaće snage u tradicionalnim sportovima, kao što su nadlačenje kanapa, preskakanje jame, nošenje devojke i drugo. U tome će im pomagati i sportisti olimpijci. Biće organizovan i kviz znanja o olimpijskim igrama kao i edukativne radionice. U ovoj manifestaciji učestvovaće direktno 100 učenika iz 10 kragujevačkih osnovnih škola kao takmičari, a mi očekujemo i više stotina učenika u svojstvu navijača. Ono što bih istakao jeste značaj i tog neformalnog obrazovanja i značaj aktivnosti van onih redovnih aktivnosti koje učenici imaju u svojim školama. Prosto naša deca su željna kvizova, takmičenja, a toga je nažalost malo u njihovim matičnim školama, uglavnom se sve svodi na neku redovnu nastavu. Olimpijsko druženje organizuje Vojvođanska banka koja je već 10 godina partner Olimpijskog komiteta Srbije. Ovo je način da se deca još više uključu u sportske aktivnosti i neguju zdrave životne navike, smatraju u Vojvođanskoj banci. Cilj je da se jednostavno kod dece podstakne ta svest koliko je važno baviti se sportom. Deca će se takmičiti, kao što sam rekao, u raznim disciplinama. Tri prvoplasirane ekipe dobit će vredne nagrade, a najbolja ekipa u Kragujevcu bit će na finalnom takmičenju izboru za glavnu nagradu na nivou Srbije. Najbolji školski tim iz Kragujevca uz pobednike takmičenja u Nišu, Leskovcu, Pančevu i Beogradu učestvovaće u finalnom nadmetanju za nagradu od 1000 evra. To je poklon Vojvođanske banke, a novac je namenjen za opremanje pobedničke škole sportskim rekvizitima.